U Arilju je po četvrti put organizovan Rzav Challenge, u okviru kog su se održale dve trke sa preprekama, dečija u dužini od 400 metara i za odrasle u dužinama od 7 i 14 kilometara. Prema rečima predsjednika opštine Arilje Predraga Maslara, ovo je jedna u nizu manifestacija koje opština podržava i ulaganjem u infrastrukturu stvara bolje uslove za razvoj sporta u ovom gradu. Jako je važno za opštinu Arilje da se održavaju sportske manifestacije. Jedan od vidova pre svega sportskog takmičenja i razvijanje tog sportskog duha, ali i s obzirom da nas da imamo i djecu iz okruženja, iz drugih opština, jedan način da se djeca druže i da se upoznavaju. Mi smo ove godine uložili u reflektore na pomoćnom stadionu kako bi djeca mogla da treniraju i u večernim satima. Prošle godine smo kupili koševe košarkaškom klubu Klik koji su bili potrebni da se takmiče u toj ligi u kojoj se takmiče. Tako da, opet kažem, sem što ulažemo i novčana sredstva, mi pomažemo sportu i na ovakav ili sličan način. Preko 60 mališana iz Ivanjice uzrasta od 4 do 14 godina uzelo je učešće na dečjoj trci koja je održana u gradskom parku u Arilju. Djecu je ovo mnogo znači, naravno, kao što vidite i sami, znate sami da je sve teže i teže djecu afirmisati na sport, tako da njihov osmeh ovde i druženje danas, ovo nema cenu, da vam kažem u današnje vreme, ovo je nešto i mislim da bi ovo trebalo i Ivanjicu organizovati. Na jednom sastanku sam to i predložio, koleginica Marina i ja, tako da što da ne, što da ne. Sportski klub Akrobata iz Ivanjice i ove godine organizovat će javni čas i takmičenje sportske gimnastike u dve discipline, stav na šakama i izdržaj i hodanje u stavu na šakama.